Dobro večer, poštovani gledaoci. Pratite emisiju Puls grada, na početku pregled najvažnijih vijesti. Služenjem liturgije i parastosa u hramu pokrova Presvete Bogorodice u Banjalučkoj mjesnoj zajednici Podkozarje obilježena je 81 godina od stravičnog zločina nad srpskim narodom. U februaru 1942. godine Ustaše su u Ivanjskoj i Piskavici zvjerski ubile 562 srpskih civila, među kojima je bilo 77 djece. O ovim zločinima 70 godina se ćutalo. Pokolj u Ivanjskoj i Piskavici bit će predmet istraživanja i memorializacije radi uspostavljanja kulture, sjećanja i pamćenja, stavi Republičkog centra za istraživanje rata. Potomci stradalih svjedoče da su njihovi preci sahranjivani u dvorištima, a da su februara 1942. godine u ovim selima ugašene brojne porodice. Zato danas u nastojanju da izgrade prvo spomen obilježje, žele da sačuvaju sjećanje na stotine pobijenih Srba, među kojima je bilo 77 djece. Srbima pripada jedno ministarsko mjesto u Posavskom kantonu i mi nećemo odustati od toga, istakao je predsjednik Odbora za zaštitu prava Srba u Federaciji BiH Đorđe Radanović. Skupština Posavskog kantona na vanrednoj sjednici potvrdila je imenovanje predsjednika vlade Đura Topića i članova vlade, čime je okončano formiranje vlasti u kantonu nakon opštih izbora. Ministarske pozicije su raspoređene tako da će u 8 fotelja zasjesti Hrvati iz HDZ-a i jedan Bošnjak iz SDP-a, pa će ovaj saziv biti bez Srba na ministarskim pozicijama. Zamislite kada bi samo pokušaj bio da vlada Republike Srpske konstituiše na štetu drugih naroda, u Banja Luci bi odmah imali 5 ambasadora najjačih zemalja. Međutim, kada nema Srba u federaciji, to ih očigledno ne zanima, naglasio je Radanović. Rekao je i da formalno pravno Srbi jesu konstitutivni narod, ali da to ništa ne znači kada ih nema u praksi. Patrijarh Porfirije podijelio je danas u sabornom hramu Svetog Save na Vračaru 3000 svetosavskih paketića učenicima prvog i drugog razreda beogradskih osnovnih škola. Patrijarh je poručio okupljenoj djeci da kada hoće svoju radost da podijele sa drugima, dođu u hram i da se svi zajedno raduju. Vi znate da je Sveti Sava još kao dijete, sada kao što ste vi, zavolio Boga i otišao da bude monah da bi se molio Hristu za svoje roditelje i za cijeli svijet, poručio je patrijarh. Također pozvao je djecu na strpljenje, istrajnost i molitvu kako bi ostvarili svoje ciljeve. Hor Prvog beogradskog društva otpjevao je zajedno sa okupljenom djecom i njihovim roditeljima i učitelja himnu Svetom Savi. Puls grada nastavljamo aktuelnostima iz istočnog Sarajeva. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić uskoro u posjeti opštini Sokolac, najavio načelnik Milovan Bjelica. Održana sjednica Skupštine opštinskog odbora Istočno Novo Sarajevo organizacije starješina Vojske Republike Srpske. Na Ekonomskom fakultetu Univerziteta u Istočnom Sarajevu večeras prvi humanitarni svetosavski bal. Kickboks klub T-Combat Team iz Istočnog Sarajeva osvojio 3 medalje na takmičenju u Karlovcu. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić najavio je da će Srbija u narednom periodu finansijski pomoći realizaciju kapitalnih projekata u nekoliko opština u Republici Srpskoj i u opštini Drvar u Federaciji BiH, rekao je predsjednik Srpske Milorad Dodik nakon nedavno održanog sastanka sa predsjednikom Srbije. Među opštinama koje će dobiti finansijsku pomoć Srbije je i opština Sokolac, koju će, kako je najavljeno, predsjednik Vučić posjetiti krajem februara ili početkom marta. Predsjedniku Vučiću bit će predstavljeno nekoliko značajnih projekata, najavio je načelnik opštine Sokolac Milovan Bjelica. Najveći dio zacrtanih ciljeva i planova iz desetogodišnje strategije razvoja opštine Sokolac je realizovano, posebno kada je riječ o vodosnabdijevanju i tretmanu otpadnih voda, kompletnoj infrastrukturi u 4 sokolačka naselja formirana nakon potpisivanja Dejtonskog sporazuma, kaže načelnik opštine Sokolac Milovan Bjelica, navodeći da će predsjedniku Srbije biti prezentovano nekoliko projekata kao što je izgradnja postrojenja za prečišćavanje vode za piće i za tretman otpadnih voda.
Kad je u pitanju pijaća voda, otkupili smo zemljište i uradili smo projektnu dokumentaciju. Konkurisali smo kod češke vlade i taj nam je projekat prošao i očekujemo sa početkom građevinske sezone da to kreni. Još jedan projekat, imamo još jedan vod kanalizacioni da uradimo od ovoga područja dole u Rešetnici ispod bivše klaonce i koji će ići u Glasnačko polje i s tim rješavamo da u Skocu neće biti nikakvi otpadni voda, ni septičkih jama, ni bilo kakvog curenja kanalizacija na otvorenu. Opština Sokolac, navodi načelnik Bjelica, značajnu pažnju posvećuje projektima očuvanja sjećanja na značajne istorijske događaje, kao što je vojničko spomen groblje Mali Zejtinlik, manastir na Ravinoj Romaniji i spomen područje Brod na Drini. U ponudi za finansiranje, navodi načelnik Bjelica, su i projekti iz oblasti turizma, kao što je odmaralište na Ravnoj Romaniji Sokolov grad. I onda smo planirali da gradimo jednu gradsku kuću koju bi bio smješten muzej, kome bi pozorište, turistička postavka, spomen sobe i sve ostale vrijednosti koje imamo na ovim prostoru, a nisu male, jer dobar dio vrijednosti se čuva i u Prirodnjačkom muzeju i istorijskom muzeju u Beču, koji sam ja i posjetio i donio sam prvu repliku kolica što su mi uradili, a ima još 200 predmeta u depou muzeja koji su nađeni na ovim prostorima. Kupili smo zemljište u gradu i uradili smo projektnu dokumentaciju i negdje smo dali oko 750.000 konvertibilnih maraka za zemljište i sve ovo što je trebalo pripremiti. I sada nam uradili smo tu projektnu dokumentaciju i kandidovao sam je timu za upravljanje projektima u vladi Republike Srpske, tu gradsku kuću i kandidovao sam je u Beogradu. S tim što smo kandidovali još neke projekte, ovo što sam rekao, ove postrojenje za pročišćavanje pijaće vode, poslovnu industrijsku zonu i da vidi odmaralište na Ravnoj Romaniji. Tako da će biti upoznati predsjednici, oba dva će biti u predsjednika, krajem ovoga mjeseca februara ili početkom marta, gdje se upoznati sa situacijom na Skocu. Velika je čast građanima Sokoca i istočnog Sarajeva da dočeka predsjednika Srbije u svojoj opštini u Sokocu, a sigurno je meni kao načelnik opštine, jer smo radili cijelo vrijeme na afirmaciji, otvaranju opštine Sokolac i sigurno smo u tome uspjeli i postigli smo. Zbog toga samo da se izađe na vidjelo ono što je bilo nepravedno zapostavljeno. Uglavnom, mi svi imamo dosta tih projekata, ali osnovno je što ću zamoliti i jednog i drugog predsjednika, sada kada je u pitanju mreža puteva koja se pravi kroz Republiku Srpsku i od Srbije, naš putni pravac od Beograda prema Sarajevu koji ide na Preljinu dole u Požegu i ide vam prema Višegradu od Kotromanu, to će Srbija raditi, a da ta dio, on ide dalje za Sarajevo i da ne zaobiđe ovo područje Skoca, Rogatice, Romanije, jer to je stvar Republike Srpske i da ona to pomogne Srbija u finansiranju tog projekta, kao i ovaj drugi pravac od Bijeljine na Zvornik, Zvornik Milić Vlasenica, Ham Pjesak, Sokolac, Pod Romanija, brze ceste. Načelnik Bjelica navodi da je promociji Sokoca uveliko doprinijela i reportaža javnog RTV servisa Srbije kao i posjete Sokocu zvaničnika vlade Srbije i predstavnika grada Beograda. Posebno mi je zadovoljstvo bilo ugostiti predstavnike udruženja Matice Srpske, Korijena, Akademije jedne i druge koji su borali na ovim prostorima i sigurno treba krenuti sa izradom jednog novog poglavlja u istoriji srpskog naroda. To je poglavlje od uspostavljanja srpskog Sarajeva, odbrane ovoga naroda pa do današnjih dana. Ima se dosta toga pokazati. Ovo ne smije biti zaboravljeno vrijeme i ono mora naučno da se obradi, a imamo dosta srpske pameti koji će to da urade i mi ćemo već u avgustu mjesecu ovdje držati određene seminare, studije, simpozijume gdje će prisustvovati 30 istraživača,
naših istoričara, demografa i svega ostalog, što je potrebno, što pripada akademiji, što i pripada i akademijama i što je vezano za Maticu Srpsku. Isto smo uspostavili dobru saradnju sa Udruženjem Korijeni. Mi ćemo ovih dana formirati opštinski odbor u Republici Srpskoj za Skolac Korijena, tako da ćemo, mislim da ćemo ovih dana posjetiti Novi Sad i Sajam i susresti se ponovo sa predstavnicima Korijena. Cilj je, ističe načelnik opštine Sokolac Milovan Bjelica, da se afirmiše sve što je rađeno na ovim prostorima. Posebno nama bila je čast i zadovoljstvo da smo ugostili ovdje u ovoj opštini ponosno 4 patrijarha u proteklom periodu. Patrijarh Pavle, blaženo počevši patrijarh Pavle, je dolazio više navrata u Sokolac, zahvaljujući odluci njegovog visokog preosveštenstva, blaženo počevši mitropolitu Nikolaju, koji je odlučio da 92. godine dođe na Skolacu, uspostavi privremeno sjedište mitropolije Dobrobosanske i onda su njemu dolazili u posjetu i Sokolcu veliki broj episkopa, ja mislim negdje preko 30 episkopa Srpske pravoslavne crkve prodefilovalo kroz Sokolac, a posebno 4 patrijarha, rekao sam više navrata je dolazio patrijarh Pavle. Pored patrijarha Pavla, imali smo čast i zadovoljstvo da ugostimo patrijarha Moskovskog i cijele Rusije Alekseja II., patrijarha, blaženo počevšeg patrijarha Irineja i novog patrijarha sada koji je izabran posljednji Porfirije. Finansijskom podrškom realizaciji kapitalnih projekata Sokolac bi značajno napredovao, naveo je načelnik Bjelica istakavši da opština Sokolac ima mnogo potencijala za razvoj i unapređenje života njenih građana. Sjednica Skupštine grada Istočno Sarajevo biće održana sutra u 10 časova. Riječ je o trećoj tematskoj sjednici parlamenta grada Istočno Sarajevo. Odbornici Gradske skupštine razmatraće nacrt strategije grada Istočno Sarajevo za period 2023-2029. godina. Sjednica Skupštine opštinskog odbora Istočno Novo Sarajevo organizacije starješina Vojske Republike Srpske održana je u ovoj lokalnoj zajednici. Skupština je donijela više odluka, među kojima je i odluka o slanju zainteresovanih članova organizacije na izlet u Grčku. Također članovi Skupštine analizirali su financijski izvještaj organizacije za prethodnu i usvojili novi za 2023. godinu. Uprkos nezavidnoj financijskoj situaciji, organizacija starješina Vojske Republike Srpske nastavlja da postoji kao udruženje koje okuplja istinske patriote i ljude koji su zajedno sa svojim saborcima stvarali Republiku Srpsku. Na sjednici Skupštine opštinskog odbora Istočno Novo Sarajevo odlučeno je da zainteresovani članovi organizacije budu poslati na izlet u Grčku. Također članovi Skupštine analizirali su financijski izvještaj organizacije za prethodnu i usvojili novi za 2023. godinu. Predsjednik Skupštine opštinskog odbora Istočno Novo Sarajevo organizacije starješina Rade Vasković kaže da će se truditi da poboljšaju status boračkih kategorija i saradnju sa svim relevantnim institucijama vlasti. Naša organizacija je uzela učešće u svim manifestacijama za obilježavanje značajnih datuma iz odbrambeno-otadžbinskog rata. Kao što su dan vojske, Vidovdan, datumi obilježavanja operacije Lukavac u Trnovu na Petrovdan 2022. godine, koja je prvi put prošle godine organizovana, mi smo uzeli učešće. Mi imamo skroman financijski budžet, ali pokušavamo da je to skromnog našeg financijskog budžeta odazovemo se na sve pozve tamo gdje nas ljudi pozivaju. Svakako treba istaći saradnju sa boračkom organizacijom opštinske Istočno Novo Sarajevo, tako da evo, sve zajedničke datume malte ne s njima obilježavamo zajedno. Još bi napomenuo da ovo je neki početak ove organizacije starješina i mi se nadamo da ćemo u budućem radu naići na malo veće razumijevanje i republičkih organa i vlasti Republike Srpske za radove naše organizacije. Predsjednik Skupštine organizacije starješina Vojske Republike Srpske Blagoje Kovačević ističe da je ponosan na opštinski odbor Istočno Novo Sarajevo jer uspješno odolijevaju svim iskušenjima i izazovima.
Večeras sam vidio da je to otjelovljenje onog cilja koji smo postavili prije 6 godina. Trebalo je neko vrijeme da prođe, da se organizacija ustroji i da polako jača, da dođe na nivo da može da se bavi onim pitanjima koje su postavljeni u programskim ciljevima organizacije. Mi smo večeras vidjeli jedan pregled događaja koji je opštinski odbor Istočno Novo Sarajevo sebi postavio kao zadatak u prošloj godini i nivo koji su oni uspjeli da realizuju. I to je sa skromnim materijalnim sredstvima zaista impozantno. Pogotovo je impozantno što su postavljeni ciljevi veoma odgovorni. Odgovorni su u tom smislu što je ovo možda i posljednja prilika i posljednje vrijeme da stvarni akteri događaja iz otadžbinsko-odbrambenog rata kažu ono što je bilo i ono kako je bilo radi nas, jer ono što nije zabilježeno kao da se nije ni dogodilo. Organizacija starješina Vojske Republike Srpske formirana je 4. aprila 2017. godine u Banja Luci kao nevladina i nestranačka organizacija da zastupa stavove i interese oko 18.000 starješina odbrambeno-otadžbinskog rata. Organizacija okuplja podoficire, oficire i generale Vojske Republike Srpske kao i porodice poginulih i umrlih starješina Vojske Republike Srpske. U holu Ekonomskog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu uskoro bi trebalo da počne prvi humanitarni svetosavski bal. Cijena učešća u balu iznosi 50 maraka po osobi, a sav prikupljeni novac biće usmjeren za fond za finansiranje boravka djece sa Kosova i Metohije na Jahorini. Manifestaciju će svojim prisustvom uveličati i muzički sastav Katera iz Istočnog Sarajeva, Kulturno-umjetničko društvo Mladost iz Pala i Srpsko pjevačko društvo Sloga iz Sarajeva. Opširni izvještaj o prvom humanitarnom svetosavskom balu pogledajte u sutrašnjem izdanju emisije Puls grada. Kickboks klub T-Kombat iz Istočnog Sarajeva odlično je počeo takmičenje na međunarodnom turniru Evropski kup Karlovac Open 2023 i prvog dana osvojio je 3 medalje, 2 zlatne i 1 srebrnu. Kako prenosi sportski portal Sportist, najsjajnijim odličima okitili su se Ana Pajić i David Mijović, dok je srebro osvojila Nikolina Mijović. 3 mladih takmičara su relativno kratko u kickboksu, ali su pokazali da talenat i kvalitetan rad sa trenerom Bojanom Teletinom može donijeti vrhunski rezultat. Ovo nije prvi put da kickboks klub T-Kombat Team osvaja medalje na inostranim takmičenjima. Pred krajem emisije je jedna aktuelnost iz ostalih opština i gradova Republike Srpske. Opština Kalinovik upriličila je danas promociju buduće ski staze Kaćuna u selu Jelašca u toj lokalnoj zajednici. 100 Kalinovčana, ali i ljubitelja zimskih sportova iz opština iz okoline, uživalo je u skijanju i sankanju. Plan rukovodstva opštine Kalinovik je da od naredne sezone na stazi postave ski lift, što bi uz turistički kompleks Zelengora doprinijelo poboljšanju zimske turističke ponude u toj lokalnoj zajednici. Kada prema nečemu postoji ljubav, onda je sve moguće. Ljubav prema skijanju, sankanju, pa i generalno uživanju u zimskim čarolijama, ali i lokal patriotizam i nastojanje da se u svojoj lokalnoj zajednici obezbijedi sadržaj koji će privući ljude iz različitih krajeva, Kalinovčanima nikad nisu nedostajali. Kada pogledate ovaj prizor iza nas, vjerovatno biste pomislili da se nalazimo na Jahorini, Ravnoj planini ili na nekom od regionalnih pa i svjetskih skijališta. Ipak nalazimo se u Kalinoviku, tačnije 3 km od Kalinovika, na mjestu gdje je nekada od 1983. do 1996. godine postojao ski lift i gdje su svi Kalinovčani učili svoje prve skijaške korake. Vrijednim naporom, radom i trudom načelnika i njegovih saradnika ovo skijalište je ponovo danas oživljeno. Danas se ovdje nalazi više od 100 i takmičara, ali i drugih posjetilaca koji su došli da provedu ovaj lijep ljetni zimski dan na ovom skijalištu. Prema riječima načelnika i njegovih saradnika, u planu je da se od naredne sezone ovo skijalište oživi i da se ponovo ovdje montira ski lift.
1983. godine pred olimpijske igre u Sarajevu u kalinovačkom selu Jelašca osposobljena je ski staza Kačuna sa ski liftom Sidro. Ski staza bila je u funkciji do 1996. godine kada je postojeći ski lift ustupljen Olimpijskom centru Jahorina. Pred ovu zimu rukovodstvo opštine Kalinovik uz pomoć Vlade Republike Srpske prokrčilo je i očistilo ski stazu koja je bila zarasla sa željom da vrate skijanje u Kalinovik. Sa snijegom, koji je ove godine pao relativno kasno, ta ideja je dobila epilog. Entuzijasti i ljubitelji skijanja iz Kalinovika su ručno, bez pomoći bilo kakvih mašina, pripremili stazu dugu 1100 metara kako bi se danas, nakon 27 godina, ponovo proskijalo u toj lokalnoj zajednici. Načelnik opštine Kalinovik, Radomir Sladoje, zahvalio je svojim saradnicima iz opštine koji su, kako je rekao, došli na ideju da ponovo osposobe stazu Kačuna. Htjeli smo malo da se posjetimo, da osvježimo tako tu stazu, smo malo uz pomoć ski kluba, mislim da zove Avanturisti Sarajeva, oni smo pomogli da obilježimo malo ovu stazu. Evo, nasim da se zahvalim mojim saradnicima iz opštine koji su došli na ideju da ovo malo obrovimo, da vjerovatno može neki mamac za načelnika da ubrza sa ovom ski liftom. I tako da se jednostavno posjetimo, ja sam, kad je pravljen ovaj ski lift, meni je tada bilo tih nekih 23-24 godine i ja sam volio da se skijam i sjećam se dobro svih tih prvih takmičenja, sve do 96. kad je taj ski lift otišao. E ovako, malo ćemo se posjetiti, zovili smo naše mališane i jednostavno pravimo neko takmičenje, kupili smo i neke skromne nagrade, u pet kategorija će biti takmičenje, posebno smo odvojili muškarce, ženske, posebno djecu do petog razda pa do devetoga, pa onda srednju školu i ostale. Tako da će jednostavno da provedemo jedan dan, evo, poslužilo nas je i vrijeme ovako i jednostavno malo da se posjetimo na lijepe dane ove ski staze. Ljubitelji zimskih sportova, bilo skijanja ili sankanja, koji su danas došli u Kalinovik iz Pala, Foče, cijele Hercegovine i drugih krajeva Republike Srpske, oduševljeni. Oni stariji Kalinovčani koji se sjećaju kako je staza prije izgledala ističu da im je želja bila da skijanje u Kalinoviku ponovo zaživi, dok mlađi kažu da vole što se nešto dešava u njihovoj opštini. Danas su idealni uslovi za skijanje, staza je odlična, malo jeste nepoznanica ljudima koji su danas prvi put, i meni je drugi put ovdje da skijam. Lijep je događaj, lijep je povod da to živi nakon toliko godina. Veliki broj posjetilaca, iskreno nismo očekivali da će ovoliko biti i takmičara, i skijaša, i sankaša. Nadam se da ste vi i vi kao gosti zadovoljni današnjim danom i organizacijom, to je bilo to od mene. A rezultat u drugom planu? Pa rezultat je najmanje bitan je da ovo da živi, da mala djeca steknu neke navike, imaju od koga da uče, tu smo za njih. Ovo je moja bila dječja želja, ova staza, koja je se otvorila 83. godine. I sad sam radostan što se ponovo otvara. Opština je obećala vertikalni uspon, što je preduslov za ovu stazu. I na radost ove omladine kalinovačke, mnogi gostiju i turista koji će nada se doći u Kalinovik. Bilo mi je fino, prvi put, dobra staza, zadovoljstvo veliko. I volio bi da dogode na što više da nas bude i sve najbolje za prvi put. Kalinovik je inače baš postalo pasivno mjesto zbog toga što staza se davno zatvorila. Ja mislim da je u pitanju 96. godina, ali nisam sigurna. I nekako djeca su manje sad počela i da skijaju, da se bave sportom, i ovo je nekako baš živnulo Kalinovik. Jedno, sam da se to nešto se dešava konačno. Ovo je odlično što su napravili i što su pripremili, pa očekujemo pobjedu, to svi težimo, pobjedi, šta bude, bit će. Treba učestvovati, nije važna pobjeda i to je to. Kako se danas ovo sve dopada ukupno? Pa lijepo je, mislim, bolje je nego prošle godine. Evo, jesi došla ovdje sama ili s nekim, družiš li se? Pa došla sam s drugarima, s roditeljima i kumovima. Treniram 3 godine u klubu Avanturist, skijaški klub, i osjećam se super i uzbuđen sam. Kakva je staza danas bila? Super, sam malo sporija. Današnju trku u Kalinoviku pomogao je smučarski klub Avanturist. Trener i predsjednik Skupštine Avanturista Anđelko Raguž istakao je da su sa zadovoljstvom došli u Kalinovik da pruže podršku u oživljavanju ski staze Kačuna. Inače, sam rodom sa ovih prostora i došli smo da uveličavamo ovo slavlje, da pomognemo organizaciji,
prvi put učestvujem na takmičenju gdje nema lifta, gdje je velika ljubav uložena i trud za ovo i čestitamo organizatoru i opštini i nadamo se da će nekad ovdje u najmanju ruku makar prvenstvo Republike Srpske biti. Promociju ski staze Kaćuna osim opštine Kalinovik podržali su i Sportski savez i turistička organizacija te lokalne zajednice. Iako je takmičarski dio današnje trke bio u sasvim drugom planu, opština je ipak za najbrže obezbijedila vrijedne nagrade. Za sve posjetioce služeni su čaj, kuvano vino i roštilj. Iz opštine su poručili da će uskoro formirati i opštinski ski klub kako bi skijanje vratili na mjesto gdje je bilo i ranije. Puls grada je završen, a vašoj pažnji od 20 časova preporučujemo novo izdanje sportske emisije Istočna tribina. Ugodno večer.